Poštovani gledaoci, dobar dan. Evo nas u još jednom izdanju Novskog popodneva i narednih pola sata biće posvećeno kulturi. Sa nama je direktorica javne ustanove kulture Herceg Fest, Gordana Porobić-Krcunović, a razgovarat ćemo o programima koje je ova krovna institucija kulture pripremila u susret 28. oktobru, danu oslobođenja našeg grada, te za ovu godinu planiranim i realizovanim programima. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, već danas ulazimo u oktobarske dane koji će biti ispunjeni kulturnim dešavanjima. Instalacije iz Gulliverovog svijeta su već postavljene po gradu. To su klupe, stolice, galebovi i to je već najpoželjnije mjesto za fotografisanje i djece i odraslih. Da, oktobarske svečanosti upravo počinjemo programom za djecu. Preciznije radi se o saradnji Kotorskog festivala pozorišta za djecu i javne ustanove kulture Herceg Fest. Ova ustanova Kotorska nam je ustupila izložbu instalacija, a Herceg Fest je producent i jedne predstave, tačnije interaktivnog performansa. Scenario za ovu predstavu pisao je Dejan Đonović, a on će ujedno se ovdje pojaviti i kao glumac koji će djecu, učesnike u ovoj predstavi voditi kroz svijet bajki, jer svaka od ovih instalacija zapravo je motiv iz neke priče, bajke ili basne. Naravno, on će iskoristiti priliku da ispriča i legende i priče o Herceg Novom, našim najmlađim sugrađanima. To su priče ispod lampe i interesantno je da počinju u 19.15, odnosno 7.15. Upravo, dakle, vrijeme početka i sam naziv predstave priče ispod lampe i 7.15 zapravo su aluzija na jedno vrijeme, da kažem, jedno zdravo vrijeme kada su mlađe generacije gledale zapravo crtani film u 7.15, zatim odlazile u krevet i pričala im se priča ispod lampe. I sad smo mi već starija generacija. Sada smo već starija generacija, vrijeme se promijenilo. Da kažem, vrijeme je naše toksikovano savremenim tehnologijama. Roditelji imaju sve manje vremena da se posvete svojoj djeci, da im čitaju priče i bajke, a djeca su sve više okrenuta mobilnim telefonima, računarima, pa je ovo idealna prilika da promovišemo knjigu, kulturu, čitanje. Evo to znači večeras u 7.15, da pozovemo. Naravno, pozivamo. Naravno, ova predstava je posvećena i odraslima i upravo poruka odraslima glasi probudite dijete u sebi. I ovu priliku iskoristila je da se zahvalim sponzorima koji su podržali realizaciju ove predstave i uopšte postavljanje instalacije. To je kompanija Carine, zatim Sava osiguranje, Blue Line, organizacija Vodovod, također i javno komunalno stambeno preduzeće. Uvijek je pomoć za kulturu dobrodošla. Naravno. Također, kao i svake godine, znači u oktobru su neizostavni i muzički programi, a u Herceg Novi dolaze po prvi put izvrsni akademski umjetnici, program Balkansko-mediteransko veče i operska solistkinja Zorica Belić iz Novog Sada. Šta nas tu očekuje, Gordana, neko? Da, 12. oktobra će hercegnovska publika imati priliku da po prvi put isprati ili pogleda koncert operske dive magistra Zorice Belić, koja će u pratnji tamburaškog orkestra se predstaviti našoj publici sa repertoarom, tačnije akademskom interpretacijom etnomuzike sa balkanskog i mediteranskog podneblja. Interesantno je to što su članovi ovog orkestra zapravo profesori na
akademijama, muzičkim akademijama u Nišu, Beogradu, Novom Sadu. Predvodi ih dr. Ljubinko Lazić. On predvodi i gudače u Beogradskoj filharmoniji, a ovi učesnici su ujedno i gudači u Beogradskoj filharmoniji. I radi se zaista o jednom neobičnom spoju tamburaške muzike i operskog glasa, da kažem. I zaista će ovaj koncert je raritet i možemo reći čak i spektakl. I prvi put, naravno. A Zorica Belić predstavit će se sa najljepšim numerama, svjetskim, balkanskim, italijanskim, argentinskim. Interpretacijom etno muzike iz Crne Gore, Makedonije, Srbije, Rumunije, Italije, Rusije, Španije i tako. Da pogledamo jedan dio iz insert, u stvari iz promotivnog spota koji je stigao, da vidimo kakvi nas to sve muzički užici očekuju. Najveće znamenje Argentine jeste muzika i tango, muzički žanr koji je nastao u Argentini i proslavio je širom sveta, naročito 30. do 50. godina 20. veka u zlatno doba tanga. Među najistaknutijim ličnostima u svetu tanga jeste tekstopisac i pevač Carlos Gardel, a svet pamti muzičkog genija Astora Piazzolu, koji će od 55. godina 20. veka početi da širi pravac tango nuevo, tango kome su pridodati novi instrumenti poput saksofona, električne gitare i dodati novi harmonijski melodijski sklopovi kao elementi džeza i klasike. Evo, slušali smo Oblivion u izvođenju Zorice Belić. Također nam neće ove godine, odnosno u oktobru, izostati ni pozorišne predstave. I već sredinom oktobra očekujemo predstavu Mala crna haljina u kojoj igraju dvije dame, Vjera Mujović i Rada Đurići. Kakvu nam priču one donose? Da, za 25. oktobar je tačnije planirano igranje predstave Mala crna haljina. Autorove drame je Vjera Mujović, tema je Coco Chanel, kontroverzna ličnost jednog vremena koja je pomjerila granice. Zapravo Rada Đuričin i Vjera Mujović igraju dva lica Coco Chanel. Dakle, žene koje pomjerila granice i kad je riječ o stilu odjevanja, ali i kad je riječ o statusu žene u društvu, o razumijevanju odnosa žene prema svijetu, a ujedno i
razumijevanju žene kao jednog fenomena. Napravila je revoluciju. Napravila je, naravno. Skratila nam je kosu. Da, uvela pantalone. Skratila je suknje, uvela pantalone. I rasteretila nas u tom smislu, ali sama njena biografija je zaista interesantna i ta njena dvostruka ličnost je upravo tema ove drame, da kažem, ili predstave. I ta kultna, već kultni odjevni predmet, mala crna haljina. Da, da. Prvo. Za koju je Voli Simpson rekla da ukoliko imate malu crnu haljinu, odnosno crnu haljinu, ne treba vam ništa više. Da. Kako ćete organizovati predstavu? Morat će da se poštuju, naravno, mjere NKT-a. Koliko će biti karata u prodaju? Sada, po ovim mjerama koje su aktuelne, u zatvorenom prostoru moguće je prisustvovati 60 ljudi ili osoba, tačnije da kažem, računajući naravno to i broj učesnika u samom programu. Je li moguće organizovati više predstava? Da, postoji i ta mogućnost, ali naravno sada je kultura ponajviše u krizi, tako da kažem, i budžeti su smanjeni, ali ukoliko bude interesovanja, potrudit ćemo se. Inače, ova predstava je igrana i u Evropi, u Parizu, u Hanoveru, u Beogradu, Podgorici je čak igrana. 50 igranja ima ova predstava. Biće nam svakako zadovoljstvo da nakon ovoliko vremena pogledamo tako nešto lijepo. Kada je književni program u pitanju, da li oktobar ili neki drugi mjesec, ali planirate li neke književne večeri, promocije? Da, već u okviru oktobarskih svečanosti zakazana je promocija knjige naše novljanke Višnje Kosović. Knjiga nosi naziv Riječ koju zapravo tražim riječ, tražim ime, a ova knjiga je već dobila nagradu Miodrag Ćupić. Na promociji će govoriti otac Gojko Perović, doktor Slobodan Jelušić, autorka i ja. I radi se o istoriji Herceg Novog. Naravno. Kroz imaginaciju, naravno, Višnje Kosović. Vi se bavite i kao ustanova i izdavačkom djelatnošću. Knjiga Naše sugrađanke. Možemo li da pomenemo ime? Tije Dožić. Je u pripremi, jel? U stvari, rukopis je u vašim rukama. Javna ustanova kulture Herceg Fest se bavi izdavačkom djelatnošću i zaista smo počastvovani zato što je nama predat taj materijal ili tekst, da kažem. I upravo radimo na pripremi knjige za objavljivanje. I kada će ugledati svjetlost dana? Pa, nadamo se da će za mjesec dana biti sve završeno i da će knjiga izaći u štampe i naravno uslijedit će i promocija. Promocija. Herceg Fest pruža i tehničku podršku skoro svim kulturnim programima u gradu. Nedavno je na Kalnoj kuli bio priređen koncert posvećen dirigentkinji Darinki Madić-Marović, inače našoj sugrađanki, kao i nedavno premijera predstave za djecu i mlade Romeo i Julija na Nikšićki način u amfiteatru. A već u subotu biće, to jest koliko sutra, festival Klapske pjesme. Da, sutra uveče u 20 časova u Parku Boka održat će se četvrti festival Klapa. Ovaj festival podržala i opština Herceg Novi i Herceg Fest pruža tehničku podršku. U zavisnosti od vremenskih prilika, ukoliko vrijeme ne bude bilo na našoj strani, koncert će se održati u Dvorani Park. Naravno, tu moramo ponovo poštovati NKT mjere i bit će dozvoljeno da koncert isprati 60 osoba, ne više. Nažalost, jer to zaista, ovaj festival će biti sjajan, 6 klapa učestvuje, jedna klapa iz Hrvatske, ali se eto, nadamo da će nas vrijeme ipak poslužiti. A organizator? A organizator je, naravno, Klapa Kastel
novo. Uz podršku opštine i Herceg Festa. I zaslužuju, naravno, dobili su tri nagrade na festivalu u Perastu. I eto, oni se zaista trude da održe tu tradiciju klapske muzike koja je svojstvena ovom našem podneblju, Mediteranu. I dobijaju našu podršku, naravno. Šta sve niste uspjeli da realizujete s obzirom na pandemiju, na kompletnu situaciju? Nekako je, da kažemo, malo kulture bilo ovog ljeta, a nekako nam je i ljeto projurilo, pobjeglo od korone. To je teško i nikad brže. Teško i bolno pitanje za nas koji se bavimo kulturom. Kako bih to mogla definisati? Kultura nam je u boci. Umjesto broda u boci imamo sad kulturu u boci. Da, izostale su te neke... Izostali su festivali za nas vrlo značajni međunarodni festivali kao što su Dani muzike. Mi smo u pregovorima sa direktorom umjetničkim direktorom Festivala Dani muzike, Borisom Kraljevićem, i pokušat ćemo da organizujemo nakon oktobarskih dana neku redukovanu formu festivala, eto, da se održi tradicija. Postoji inicijativa što se tiče filmskog festivala da se makar održi ta studentska selekcija, jer naprosto studenti su pripremali filmove, bilo bi šteta da za to ne pogleda i da to propadne. Mi planiramo festivale kao da je sve u redu, ali sudeći po ovoj situaciji, sad kreće i treći talas, morat ćemo naći neke drugačije varijante online i naprosto upodobiti se okolnostima i višoj sili. Prilagodit ćemo se svi. Međutim, bez obzira na ovu sveopštu situaciju, bilo je i nekih lijepih događaja. A ono što nas je sve obradovalo, kako vas u Herceg Festu, tako i, znači, sve nas u gradu, prestižna nagrada Njemačkog festivalskog savjeta za marketinšku kampanju prošlogodišnjeg filmskog festivala. Koliko vam znači ovo priznanje, budući da je sam festival manifestacija od velikog značaja za grad i za državu? Pa to je već, da kažem, peto priznanje za ove tri godine, jer je zaista prepoznat naš rad. Festivali su bili uspješni. To je nagrada za kompletnu vizualnu i marketinšku kampanju koja se odvijala pod nazivom Cijeli dan na filmu. Mi smo tom prilikom angažovali, to ne prvi put, agenciju DA. Ona je odradila cjelokupnu kampanju, vizual, naravno po našim instrukcijama, pošto je Herceg Fest producent filmskog festivala. I zaista znali smo, dobili smo informaciju da smo prije tri mjeseca nominovani, ali nas je nagrada zaista prijatno iznenadila i svako priznanje je zaista poželjno i vrlo nam je važno kad se prepozna naš uloženi trud i rad. Inače, nagrada nosi naziv German Design Award, da. A naravno, to je nagrada koja je od internacionalnog značaja, prestižna je. A donio je taj njemački savjet za marketinški dizajn. Inače, tema kulture kod njemačkih stručnjaka za marketing i komunikaciju zauzima visoko mjesto. Prvo zbog zahtjeva sistematskog planiranja i sponzorisanja kulture, što nije lak posao. Da. A vjerovatno, ako nije Njemcima, nije ni vama. Da, mislim, Njemci su vrlo rigorozni, bilo koja oblast da je u pitanju, i tim više mi smo zaista presrećeni zato što smo dobili tako značajnu nagradu, priznanje. Ko je bio u toj ekipi zadužen za komunikaciju? Pa to je mlada ekipa koja radi u agenciji DA. To je agencija koja su upravo, oni su već i ranije dobijali nagrade. Mi smo njih angažovali. Znači, ta agencija koju ste angažovali. Jeste, ranije smo angažovali ih, i oni su radili vizual za praznik Mimoze i za 2019. i 2018. godinu.
Kao krovna institucija kulture imate naravno misiju da promovišete najviše umjetničke, kulturne i društvene vrijednosti, a to podrazumijeva od pozorišnih predstava, muzičkih festivala, programa, muzičkih, filmskih. Izložbi, da. Kako ide to planiranje, osmišljavanje, realizacija? A znate kako, grad Herceg Novi Slovi kao grad kulture, a mi kao krovna ustanova kulture imamo obavezu da sačuvamo taj epitet, da održimo taj trend, ali da unapređujemo svoju kulturnu ponudu obzirom na to da je hercegnovski turizam upravo najviše baziran na tom kulturnom turizmu. I da slovimo kao grad kulture. I da slovimo, naravno, ali moramo se prilagođavati nekim savremenim trendovima. Upravo su festivali kao organizacione forme, modeli prilagođavanja tim, da kažem, trendovima i načini da napravimo taj spoj starog i novog, da se usaglasimo i sa ovim savremenim tehnološkim progresom, ali da se očuvamo i te stare tradicionalne vrijednosti. Kako sve postići budući da evo, u svim opštinama zbog povećanja troškova u tom nekom socijalnom sektoru i zbog sveukupne situacije vjerovatno se smanjuje se budžet za kulturu, a znamo da kultura košta. Pa da, pa recimo možda je dobar primjer način na koji smo mi realizovali HAPS ove godine, baš u onom epicentru, da kažem, pandemije. Mi smo se opredijelili za festival radiodrame i pokazalo se da je to sjajno rješenje. Budžet je bio minimalan i eto, ovom prilikom bi se i zahvalila Vuku Vukoviću, selektoru koji je zaista odradio sjajan posao. Festival je bio uspješan, reakcije su bile zaista dobre i pozitivne i uskoro treba da i izađe katalog HAPS-ove migracije. Očekujemo za par dana da će izaći i štampa. Da nam neće biti budućnost pa festivala u online formama. Pa evo, već u Srbiji su, recimo, to je dobar primjer. Ipak se krenulo i sa pozorišnim predstavama i sa festivalima. Naprosto ide se ka tom aktivnom kulturnom životu, poštujući mjere. Ipak, ali nije rigorozno, nisu rigorozne te mjere kao kod nas. Kakve su još aktivnosti planirane do kraja godine? Pa sada su u toku oktobarski dani. Nadamo se da ćemo moći organizovati festival Dani muzike. A dugoročne prognoze zaista ne smijem davati s obzirom na situaciju. Što se tiče nove godine, to meni pomena. Da, ne bih sada u novoj godini, ali evo već u novembru nas očekuje i taj online sastanak članova EFORC-a. Herceg Fest je aplicirao za članstvo u EFORC. EFORC je Evropska federacija gradova sa fortifikacionim utvrđenjima. Centar sjedište te mreže je u Briselu. 90 evropskih gradova su članovi ove federacije i ovo članstvo je za Herceg Novi vrlo važno jer naprosto to nam pruža mogućnost da učimo iz iskustva bolji kako se čuva i kulturno nasljeđe, kako se unapređuje. Ujedno ovo članstvo nam je i referenca za partnerstvo u mnogim evropskim projektima iz kojih se mogu crpiti sredstva za revitalizaciju tvrđava. A u mjesecu novembru imamo taj online sastanak na kojem će se Herceg Novi predstaviti jednom video prezentacijom o našim tvrđavama i uopšte utvrđenjima koje se nalazi u našem gradu. Hvala svakako. Eto, treba podsjetiti da kultura nije luksuz, već potreba i da doprinosi kako razvoju svakog čovjeka, da je i suštinski faktor razvoja grada. Upravo tako. Ne možemo očekivati da taj kulturni, da kažem,
turizam ili kulturna ponuda može nama obezbediti nekakav prihod, ali je ulaganje u kulturu, to je dugoročno ulaganje i ono se tiče i našeg identiteta i uopšte budućnosti. Dakle, evo, za kraj da pozovemo naše gledaoce da večeras budu u Starom gradu i da povedu svoju djecu. Da učestvuju u ovoj divnoj ekspediciji kroz svijet bajki. A također, u slučaju vremenskih neprilika, pomirit ćemo održavanje ove predstave i bit ćete blagovremeno obavješteni. I naravno, pozivam Novljane da sutra veče prisustvuju u ovom sjajnom koncertu festivalu Klapa. I evo, naravno, da ih u oktobru očekuje bogat kulturni program, znači Herceg Novi u znaku kulture. Da, u okviru oktobarskih svečanosti pripremili smo, eto, možemo reći, zaista lijep kulturno-umjetnički zabavni program. Hvala što ste bili gost Novskog popodneva. Hvala i vama. Uvaženi gledalci, hvala na pažnje i vidimo se ponovo u ponedjeljak s nekim novim temama i gostima. Ekipa Novskog popodneva želi vam prijatan vikend.